Sa mnom je reprezentativac i olimpijac Srbije Nikolić Uroš, kog danas očekuje nastup u disciplini 100 metara slobodno. Ovo je finale, je li tako? Da. Pa ništa, očekujem je finale na 100 metara krav, jedno kontrolno takmičenje, probat ću da radim na nekim tehničkim detaljima na kojim sam radio u prethodnom periodu, pa ćemo vidjeti koji će rezultat biti. Osim discipline 100 metara slobodno, da li te očekuje još neka trka na ovom takmičenju? Očekuje me sutra još 200 metara krav, to je čisto radi treninga, to će uvijek pomoći za 100 krav posljednjih 15-20 metara da bude manje bolan. Disciplina 200 metara kraul u malim bazenima obično je priprema za 100 kraul u velikim bazenima. Da li je to trka na koju se ti sada fokusiraš? Ne, to je čisto radi treninga, fokus je na 100 metara kraul i na štafeti naravno 4 puta 100 metara kraul i to je čisto samo zbog treninga, zbog posljednjih 10-15 metara i to je to. Reci mi, propustit ćeš evropsko i svetsko prvenstvo u malim bazenima. Šta su tvoji dalji planovi u ovoj sezoni? Pa da, odlučio sam zajedno sa trenerom da preskočim male bazene, da iskoristim priliku do januara da radim na nekim tehničkim detaljima i da probam još malo da se naplivam. Će sljedeće godina biti izuzetno naporna. U junu nas očekuju mediteranske igre u Alžiru i u avgustu nas očekuje evropsko prvenstvo u Rimu. Hvala ti mnogo i želimo ti puno sreće u nastavku ovog takmičenja. Hvala vam.